Folklorni ansambl Dom kulture Pirot u toku godine pravi dva velika koncerta. Jedan je prolećni, koji nam upravo predstoji, i novogodišnji veliki koncert. Na ovom prilikom najavljujem koncert 16. i 17. maja sa početkom od 19 časova. Da bi pričao o ovom koncertu, ja moram da se osvrnem u prethodnom periodu na rad našeg ansambla. Vi znate da svake godine u okviru Božićne škole sportova i naš ansambl konkuriše i ove godine smo imali oko 60 novih članova. Tako da to stvarno je bio zadatak nama koji radimo sa ansamblom da se što više posvetimo grupama, na mlađim grupama i da možemo sa njima da uradimo neke nove koreografije uigrane da bi to bilo dobro na koncertu. Učestvuju sve naše sekcije, počev od onih najmlađih do onih najstarijih. Imamo tri bloka gde se svi predstavljaju otprilike sa dve koreografije, sem prvog izvođačkog ansambla koji nastupa sa tri koreografije. Kao i svake godine i ove godine imamo novu koreografiju i mislim da publika će biti veoma zadovoljna. Učestvuje grupa Gugutke pod rukovodstvom Silvije Nešić i naš, naravno, narodni orkestar pod upravom Dušana Đorđevića.